Load Monster timu sa višegodišnjim iskustvom u transportnoj industriji potrebni owner operateri. Trenutno vam nudimo listu Own za owner operatere sa pristupačnim mesečnim uplatama. Zapošljavamo i kompanijske vozače. Nedeljna miljaža između 2,5 i 3,5 hiljade milja. Load Monster vam garantuje isplatu svakog petka posredstvom direktnog depozita. Budite deo tima u kome osjećate koliko ste važni. Jedini pravi izbor Load Monster Rolling Meadows 847-610-9668 847-610-9668.